Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je danas u Parizu na mirovnom forumu pokrenuta i veoma važna tema da se pojedinim zemljama dozvole i nešto više stope deficita ako imaju dovoljno deviznih rezervi kako bi se obezbedio brži rast i naglasio da bi to bilo veoma važno i za Srbiju. Kako je rekao, to bi značilo mnogo, mnogo brži rast i ubrzanije stvaranje uslova za neuporedivo viši životni standard nego što je to slučaj bio do danas, naveo je Vučić. On je dodao da Srbija ima 24 milijarde evra devizne rezerve. Predsednik je rekao i da je razgovarao na kratko u dva navrata sa predsednikom Francuske Emmanuelom Macronom i da će sa njim imati i razgovor u četiri oka. Očekuje mnogo toga i uputiću poziv Macronu da u najkraćem vremenskom periodu poseti Srbiju. U Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održana 35. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, kojoj je prisustvovao 41 odbornik od 53 koliko ih je u aktuelnom sazivu. Na dnevnom redu našlo se 6 tačaka koje su većinom glasova usvojene. Pred odbornicima se našao 4. ovogodišnji rebalans budžeta opštine Stara Pazova, koji se donosi zbog preraspodele aktivnosti na realizaciji kapitalnih investicija, a koji je usvojen sa 35 glasova. Odbornici su razmatrali o izmenama i dopunama programa poslovanja javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam za ovu godinu. Treća tačka je bio pretres predloga odluke o izradi izmena i dopuna prostornog plana opštine Stara Pazova do 2025. godine. Četvrta tačka koju su usvojili bio je pretres predloga odluke o izmeni odluke o pristupanju i izradi plana razvoja opštine Stara Pazova za period od 2023. do 2031. godine. Peta tačka dnevnog reda odnosila se na razmatranje informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društava kapitala i drugih oblika organizovanja na koja se primenjuje Zakon o javnim preduzećima, a čiji je osnivač opština Stara Pazova za period od 1. januara 2023. godine do 30. septembra 2023. godine. Kraj sednice bio je rezervisan za odbornička pitanja koja su dostavljena u pisanoj formi. Sutra na dan primirja u Prvom svetskom ratu Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi radit će prema prazničnom rasporedu. Ambulante će dežurati od 8 do 14 časova u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima, a apoteke prate njihovo radno vreme. Pedijatrija će raditi u Staroj Pazovi također od 8 do 14 časova. Hitna služba dežura 24 sata sa kompletnim kapacitetom na sva tri punkta. Ova zdravstvena ustanova će utorak 14. novembra sa svojim zaposlenima obeležiti i svoju slavu Sveti Kozma i Damjan. Iz Doma zdravlja također obaveštavaju građane da će u sredu 15. novembra povodom Svetskog dana borbe protiv šećerne bolesti patronažna polivalentna služba meriti krv i šećer u Vojki. Ekipa će se nalaziti u mesnoj zajednici Vojka od 7.30 do 11 časova. Gorivo na našim pumpama pojeftinjuje. Litar evrodizela koštaće 207, dok će benzin biti 180 dinara. U odnosu na dosadašnje cene, dizel je pojeftinio 3 dinara, benzin 2 dinara. To je posljedica i pada cene sirove nafte na svetskom tržištu. U odnosu na prošlu sedmicu, barel je pojeftinio 10 dolara, pa je sada cena nafte tipa Brent 80 dolara, a američke lake nafte 76 dolara. Rotari klub Stara Pazova organizovao je sinoć još jednu u nizu humanitarno veče. Amatersko društvo Kreativni centar Artelje iz Inđije je pred prepunom pozorišnom salom izvelo komad Udavače po motivima dela Ženski razgovori Dušana Radovića. Dejan Živković, predsednik Rotari kluba Stara Pazova, rekao je da već postoji tradicija organizovanja humanitarnih predstava, a doniran novac biće uložen u Staropazovački dom zdravlja. Potrebnu opremu dobit će specijalist Statistička služba otorinolaringologije.
kud izvori Starih Banovaca koji ove godine obeležava 10 godina od osnivanja i tim povodom sutra će održati celovečernji koncert. Na programu će biti koreografije nastale u prethodnom periodu uz akcenat na sumiranje prošlogodišnjeg rada, a kao gosti nastupit će članovi društva Mirkovo kolo iz Republike Srpske opština Gradiška. Gosti dolaze da uveličaju ovu proslavu jer nakon osnivanja 2013. kud izvor je već u leto sledeće godine ostvario svoju prvu turneju upravo kod pomenutog društva. Koncert počinje u 18 časova u Domu kulture u Starim Banovcima. Kud guslara Branko Radičević iz Nove Pazove povodom 35 godina postojanja u subotu organizuje reviju guslara, epske poezije i izvornog pevanja. Koncert počinje u 18 časova u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi, a ulaz je besplatan. Događaj se održava pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Jedinstvo iz Stare Pazove, prvak Srbije i pobednik Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije za 2022-2023. godinu, debitant u Ligi šampiona, poražen je na startu ovogodišnjeg elitnog takmičenja u Evropi. Allianz Vero, Volej Milano je u Monci, u utakmici prvog kola A grupe Lige šampiona, pobedio je Jedinstvo sa 3:0 po setovima 25-15, 25-16 i 25-20 posle 74 minuta igre. Najefikasnija u ekipi Jedinstva bila je Ivana Nedeljković sa 8 poena. U pobedničkom timu istakla se Paola Egonu sa 19 poena. Jedinstvo će u drugom kolu A grupe u dvorani SPC Ruma u Rumi dočekati turski Vakifbank Istanbul za koji igra Bianca Buša, a trener je Giovanni Gvidetti u sredu 15. novembra od 19 časova. U 14. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu Omladinac iz Novih Banovaca gostuje u Elemiru ekipi Nafta Gasa. U nedelju Staropazovačko jedinstvo igra u Šajkašu protiv Borca, a Podunavac u Belegišu dočekuje Radnički iz Zrenjanina. Dva kola pre kraja jesenjeg dela prvenstva Omladinac je treći, Podunavac osmi, a Jedinstvo 14. na tabeli. U 14. kolu Vojvođanske lige Grupe Jug u subotu Starobanovački Dunav gostuje u Temerinu ekipi Sloge. U nedelju Radnički iz Nove Pazove u Divošu igra sa Hajdukom, dok Jadran u Golubincima dočekuje Cement iz Beočina. Radnički je četvrti, Jadran šesti, a Dunav deveti na tabeli. U 14. kolu Sremske lige u nedelju Sremac u Vojki igra sa Partizanom iz Vitojevaca, a trenutno se nalazi na 11. mestu. U 9. kolu Prve lige Srbije ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca gostuju u Novom Sadu ekipi Moskve. Jedini ženski fudbalski tim u našoj opštini se nalazi na 7. mestu na tabeli. Sve utakmice počinju u 13 časova. Prvog dana vikenda oblačno i hladnije, povremeno sa kišom koja će na visokim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine posle podne preći u snijeg. Uveče prestanak padavina i smanjenje oblačnosti osim na jugu zemlje. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan vikend.